Uspomena pravednika, slavi se pohvalama, a tebi je pretečo dovoljno svedočanstvo Gospodnje, da si se zaista pokazao časniji od proroka, jer si se udostojio da u reci krstiš onoga koga si propovedao. Zato postradavši za istinu, radujući se objavio si radosnu vest onima koji su u adu, o Boga koji se javio u telu i uzeo greh sveta i koji nam daruje veliku